Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, učinit će dvodnevnu posjetu Mitropoliji Dabrobosanskoj 25. i 26. novembra povodom osvećenja sabornog hrama Svetog Save u Foči. Patrijarha Porfirija u sabornom hramu Svetog Save u Foči dočekat će njegovo visoko preosveštenstvo Mitropolite Dabrobosanski, gospodin Hrizostom, sa više arhijereja, sveštenstvom, monaštvom i vjernim narodom u subotu 25. novembra u 18 časova, kada će biti služen svečani čin doksologije. U nedjelju 26. novembra, kada molitveno proslavljamo Svetog Jovana Zlatoustog, patrijarha Carigradskog, njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, služit će svetu arhijerejsku liturgiju i obaviti svečani čin velikog osvećenja sabornog hrama Svetog Save u Foči sa početkom u 9 časova. Doček njegove svetosti je u 8 časova i 30 minuta.